Sjedinjene Američke Države planiraju da danas objave novi paket vojne pomoći u vrednosti od 300 miliona dolara koji će biti poslat Ukrajini, u okviru kojeg će prvi put biti i raketa kratkog dometa, saznaje Reuters, pozivajući se na izjave dvojice američkih zvaničnika. Reč je o navođenoj raketi Hydra 70 koja se lansira iz vazduha, a proizvodi je američka kompanija General Dynamics. Kako se navodi, rakete bi mogle da pomognu Ukrajini da oslabi ruske kopnene položaje i da pruže vazdušnu podršku ukrajinskim kopnenim snagama uoči planirane kontraofanzive. U sklopu paketa biće poslati topovi haubice kalibra 155 mm kao i municija za sisteme HIMARS, protivtenkovske rakete TOV i minobacači, rekli su neimenovani zvaničnici za Reuters. Oni su naveli da je paket pomoći još uvijek u fazi finalizacije i mogao bi da bude promenjen. Reč je o 37. paketu vojne pomoći koje će Sjedinjene Američke Države poslati u Ukrajini od početka rata u februaru 2022. godine.